Veliki broj dece trenira u fudbalskim klubovima na teritoriji opštine Stara Pazova, i mlađi i stariji u različitim kategorijama i ligama, a svaki vid pomoći im je dobrodošao. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, i Branislav Nedimović, potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije, obišli su fudbalske klubove u Starim Banovcima i Vojki. Predstavnici fudbalskih klubova Dunava iz Starih Banovaca, Sremca iz Vojke i Sloge iz Krnješevaca zahvalili su se na dresovima, loptama i ostaloj opremi koja im je uručena. Današnja donacija je svakako značajna za naš klub, zato što u ovim vremenima teškim vezano za financije dosta će nam značiti, igramo u opremi koja je stara već 4 godine, tako da ćemo izgledati i osjećati se mnogo bolje u njoj. Naravno da smo zadovoljni, značajno je sve što dobijemo, uvek oprema treba, lopte, dresovi. Znači, zahvaljujemo se potpredsjedniku Fudbalskog saveza na donaciji. Najveću pomoć imamo od opštine Stara Pazova, koja finansira 100% ovo sve što mi imamo ovdje. Potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije Branislav Nedimović rekao je da su klubovi staropazovačke opštine u veoma dobrom stanju i po pitanju izgleda terena, tribina i slačionica. Predsjednik opštine Đorđe Radinović istakao je koliko su ove akcije bitne za sva sportska udruženja. Stara Pazova opština finansira negde oko 71 sportski klub na budžetu opštine postoji, to je zaista veliki broj klubova. Ako pričamo o fudbalskim, onda imamo 7 fudbalskih klubova, od koja se 3 takmiče u Srpskoj ligi, to je gotovo blizu profesionalizma, tako da veoma puno ulažemo, moramo. Evo, upravo smo ovde imali ljude iz Krnješevaca, i dogovorili smo se da ćemo u narednom periodu sređujemo taj stadion, odnosno taj teren koji nam je ostao jedini u lošem stanju. Fudbalski klubovi po manjim mestima su stecišta okupljanja dece i mladih i zato su važni uslovi u kakvim treniraju. Lokalna samouprava u Staroj Pazovi će na proleće rekonstruisati i fudbalsko igralište u Krnješevcima, najmanjeg sela u opštini.